Prva sednica Privrednog saveta opštine Stara Pazva u proširenom sazivu, a 18. po redu od njegovog formiranja održana je u sali kuće fudbala. Sednicu otvorio predsednik opštine Đorđe Radinović, koji je govorio o ključnim infrastrukturnim investicijama koje će biti finansirane iz budžeta opštine za 2019. godinu, a među kojima se posebno ističu dva projekta. Jedan je rekonstrukcija svih lokalnih putnih pravaca koje povezuju naša mesta zbog razvoja privrede i putevi su jako u lošem stanju, odnosno jako ugroženi, dugo nisu ni sanirani. Sljedeći projekat je koji će u narednom periodu, negdje do polovine februara, proći ovu istu proceduru, to je izgradnja kanalizacije u naša četiri najurbanija mesta, u Staroj Novoj Pazovi i Starim Novim Banovcima. Među važnim temama sastanka bio je i predlog odluke o izradi strategije održivog razvoja opštine Stara Pazova za period od 2021. do 2031. godine, odnosno kreiranje vizije u saradnji sa privrednicima koja bi opštinu Stara Pazova odvela u pravom smeru. Mi planiramo iz ove strategije održivog razvoja da izvedemo jedan srednjoročni plan, odnosno plan kapitalnih investicija, koja će prikazati koji su ključni projekti za razvoj naše opštine, a tu bi nam vaš doprinos isto značio. Sastanak je završen prezentacijom javnog poziva Regionalne agencije Srbije za izlaske na ino sajmove, a na koje mogu aplicirati sva mala, srednja i velika privredna društva. Cilj je bio da se internacionalizuje poslovanje malih i srednjih preduzeća, kako bi se povećala konkurentnost domaće privrede, kako bi se povećao veći obim spoljnotrgovinske razmene malih i srednjih preduzeća. Pored toga, na sednici su iznesene informacije o promjeni načina oporezivanja neizgrađenog građevinskog zemljišta, o kojem je govorila Divna Stefanović, načelnik Odeljenja za javne prihode, i o primjeni zakona o inspekcijskom nadzoru, o kome je govorila Zorica Jančić, načelnik Odeljenja za inspekcijske poslove i komunalne delatnosti.